dva Božija ugodnika koje slavimo zajedno na današnji dan. Na prvom mestu svetog apostola i evanđelista Luku, koga vi slavite ovde, ravnovno ime vaše svete parohijske zajednice, i zatim velikoga muža srpskoga naroda u Crnoj Gori, svetoga Petra Cetinskoga. Oni ne mogu biti drugačiji jedan od drugoga nego to što jesu. Sa jedne strane imamo jednoga itekakvog eruditu, sveti apostol i evanđelist Luka. On je čovjek bio veoma edukovan, bio je školovan kao lekar. Pored toga, on beše slikar, umetnik. Bio je očigledno i pisac, jer je napisao 3. evanđelje i dela svetih apostola. Zatim, on je naslikao, ili bolje rečeno napisao, prve 3 ikone presvete Bogorodice, dok je ona bila živa, i jedna od tih ikona se nalazi danas u srpskom manastiru Hilandaru na Svetoj Gori, čuvena Trojeručica. Taj lik presvete Bogorodice napisan je za vreme njenog života. Zatim, on je također napisao prvu ikonu svetih apostola Petra i Pavla, jer je zajedno krenuo sa njima u njihovoj svetoj misiji. Ovaj divni Božji ugodnik se sreo jedanput sa Hristom u svetom gradu Jerusalimu. Jedanput i njemu se oči otvoriše, jer on čovjek koji je pored medicine izučavao grčku filozofiju, odjednom video je iznad i izvan okvira te osiromašene filozofije, ali ipak filozofije koja je njega dovela do tog datog momenta da bi primio Isusa Hrista kao Boga svoga i Spasitelja svoga. Da bi primio Hrista i da bi sledovao njega kao jedan od njegovih apostola i da bi napisao ono divno 3. evanđelje. To evanđelje, ljubljeni moji, razlikuje se od svih ostalih evanđelja, jer ima jedan bitni element koji nema nigde zabeleženo u bilo kom od ostalih evanđelja, a to jeste kada je god tajna neka otkrivena presvetoj Bogorodici, šta je rekao sveti apostol Luka, šta je zabeležio u svom evanđelju. Bogorodica je to uzela i nikome ništa nije rekla, nego je pohranila u srcu svome. I zaista postala je prvi primer svima nama kako svi mi moramo uzeti reč Božiju i pohraniti tu reč u našim srcima, da bi mogla ta reč da izrodi se u dobri i koristan plod koji se može koristiti ne samo radi spasenja jednog čoveka, već za vas koliko čovečanstvo, jer reče Gospod, nije dobro da čovek sam živi, i zato Bog je stvorio ove njegove predivne zajednice kao što je ova naša parohijska zajednica. I pogledajte kakvi smo svi mi ljudi, svi mi imamo svoje nedostatke, svi mi imamo svoje slabe tačke, ali eto, rekli su sveti oci da od ovakve raslabljene jedne zajednice, kada se saberemo u okviru svete liturgije, 2 ili 3 u ime Hristovo, i on je tu prisutan, i sa njegovim prisustvom ova naša zajednica upravo se pretvara u savršenu zajednicu Hristove ljubavi. A da bismo došli do toga i da bismo mogli to shvatiti, moramo učiniti ono što je presveta Bogomajka učinila, da pohranimo svaku reč Božiju u našim srcima, i onda da Gospod živi u nama, što bi rekao sveti Pavle, a ne više samo ja, nego Gospod živi u meni.
Ovaj divan apostol i evanđelist je besedio i propovedao reč Božiju u Antiohu, danas gde se krvave ratove bore, nažalost, oko opstanka samog hrišćanstva, tamo gde su hrišćani prozvani kao takvi po prvi put u istoriju spasenja zajedno sa svetim apostolom Petrom. Zatim otišao je za Rim i bio je u Rimu sa svetim apostolom Pavlom. Gledao je kako su Pavla mučili i kako su mu odsekli glavu njegovu. Kasnije on je besedio i propovedao kod nas u našoj Dalmaciji i tamo se itekako osjeti prisustvo ovog apostola i evanđelista. I u dubokim poznim godinama, 84. godini njegovog života, otišao je u Grčkoj da propoveda i tamo jedna grupa onih ljudi koji nisu hteli da čuju i da prime reč Božiju, neznabošci, su uzeli i njega koji je upravo propovedao neznabošcima, obesiše ga o jednoj maslini. Njegove čudotvorne mošti bili su u Carigradu i u drugim gradovima i čuvaju se netleni do današnjeg dana i ostali su kao izvor iscelenja i preko iscelenja i našeg spasenja. Takav beše ovaj divni sveti Luka. A s druge strane imamo koga? Našega divnoga Petra Cetinskog, primer jednog čoveka i kao što rekoh, govori se o njemu da on beše muž svog naroda i svoje crkve. U mladoj 18. godini svojoj on beše postrizan i postao je monah, zatim knez i vladar Crne Gore. Čovek koji beše knez, vladar, mitropolit, živeo je sa takvim skromnim životom da je imao samo jednu malu, ispražnjenu keliju u kojoj je živeo, iako je uživao počastima ovoga sveta. Poznat je po tome da je on uspeo toliko da nadahne srpsku vojsku crnogorsku sa Duhom Svetim, da su uspeli sprečiti Napoleona da nije mogao da dođe i da preuzme Crnu Goru. Jake su njegove molitve, a nije nimalo bio lak čovek. Znao je da ih kleveta i da traži ono što je pravedno pred Bogom, jer beše takva njegova vatrena narava da ništa nije mogao trpeti što nije bilo pravedno i ispravno u očima samoga Gospoda. Pa zar nije bilo potrebno da je i dobio u monaštvo ime Petar? Petar Cetinski, kao sveti apostol Petar, koji također beše takve vatrene naravi. On je veliki Božji ugodnik, njegove netlene mošti nalaze onako u celini kao onog dana kada je usnuo u Gospodu i do današnjeg dana oni koji traže iskreno, istinski iscelenje od njega, Hristos će to dodeliti preko ovoga sveca. Slavimo ga na današnji dan, jer se on upokojio u Gospodu na ovaj današnji dan, na ovaj praznik 1830. godine. Moji najljubljeni vernici Hristove crkve svete, zašto je Gospod tako odredio da imamo s jedne strane apostola Luke, a sa druge strane svetoga Petra Cetinskog? Suprotnosti što se tiče ličnosti njihove, ali Bog je to odredio upravo da to tako bude, da bismo mi mogli shvatiti da je Bog odredio za sve nas način da dođemo do svog sopstvenog spasenja, jer je Gospod dodelio svima nama 1, 5, 10 talenata koji Gospod traži od nas da umnožimo i da ih koristimo ne samo za svoje lično i sopstveno dobro i spasenje, nego za sveopšte spasenje našega naroda, naše crkve i vaskolikog čovečanstva. Neka bi molitve svetoga Luke i svetoga Petra Cetinskog uvek bili sa svima vama, čuvali vas i štitili sve vas od ovog našeg današnjeg radosnog susreta, onog konačnog i sveradosnog susreta u Hristovo carstvo nebesko. Živi bili
Bog vas blagoslovio i čuva vas i porodice vaše, a naročito ovu našu lepu dečicu koja se nekada vide ovde kako se igraju po podu, nekada se čuju glasići njihovi iz polja. Svi su to anđeli Boži i sva ta deca, jer oni pevaju sa rečnikom svetih anđela, koje nama više nije dopušteno, a njima još uvek jeste. Srećna slava, amin, Bože daj nam mnogaja i